februara u 19 sati bi trebalo da pustimo, jer do sad sati ko će biti Tommy Jerry, Pink Panther i tako dalje, sve ono što čak i neki koje smo možda zaboravili, koje su mojice te krenuli. Posle toga imamo još jedan koncert klasične muzike, u pitanju je kvartet, ljudi iz Niša, čini mi se jedan Pirećanac, bit će tu u pitanju filmska muzika, tako da oni koji vole filmsku muziku mogu dođu to da pogledaju. 19. u stvari imamo Anđela Bratić, to je sportski centar organizuje na Keju, koncert flaute, zatim imamo također ovdje film povodom čini mi se 100 godina Keja da je u pitanju. 21. već kreće sajam Čilima, to će biti koncert grupe Ničim izazvan, u galeriji će također biti određeni događaj tokom salona ili sajma Čilima. 26. još jedan koncert, Maljoković, i na kraju naravno tamo 28. Slava grada, zaboravio sam naravno da kažem, naš hor će 25. imati na Keju svoj koncert i 28. Slava grada, pozivam sve naše sugrađane da dođu da učestvuju u litijama grada, zaista je divan događaj.